Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sljedeće vesti su obeležile dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas u Beogradu sa ministrom odbrane Belorusije, general potpukovnikom Andrejem Ruvkovom, o daljem razvoju saradnje dveju zemalja, posebno u oblasti odbrane. Kako je saopšteno iz njegovog kabineta, predsjednik Vučić izrazio je zadovoljstvo što će se za dva dana u Minsku sastati sa predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom i ponovo imati priliku da sa njim razmotri mogućnosti za unapređenje veze Srbije i Belorusije. On je također izrazio nadu da će predsjednik Belorusije do kraja godine posjetiti Srbiju. U Srbiji se godišnje prečisti samo 16% otpadnih voda ispuštenih u kanalizaciju i u 168 gradova i opština postoji tek 40-ak pogona za prečišćavanje, od kojih je većina zastarela. U narednim godinama biće potrebno izdvojiti do 5 milijardi evra za izgradnju nedostajućih kapaciteta kako bi se ne samo zaštitila životna sredina, već i obezbedilo stabilno snabdevanje građana pitkom vodom. To je istaknuto na Međunarodnom stručnom forumu Tretman otpadnih voda i vode za piće, koji su u Novom Sadu organizovali pokrajinska vlada, ambasada Izraela i NALED. Vojvođanskim opštinama predstavilo se 7 izraelskih kompanija sa najnovijom tehnologijom u oblasti prečišćavanja voda, u kojoj je Izrael globalni lider. Premijerka Srbije Ana Brnabić sastala se danas u Parizu sa predsjednikom francuskog senata Gerardom Larcherom, čime je otpočela politički deo posete Francuskoj. Tokom dvodnevne posete ona će razgovarati sa francuskim premijerom Eduardom Filipom o odnosima dve zemlje i predstojećem sastanku u glavnom gradu Francuske o Zapadnom Balkanu. Ana Brnabić je u Londonu uoči posete Parizu rekla da će se razgovarati i o taksama Prištine na srpsku robu, jer je, kako naglašava, potpuno jasno da one moraju biti ukinute. Kompanija za proizvodnju motora za avione MTU saopštila danas da će svoju fabriku u Srbiji graditi u Nove Pazovi i da očekuju da će početkom 2022. godine početi proizvodnja. Kako se navodi, ubrzo će biti osnovana lokalna podružnica koja će biti zadužena za zapošljavanje kadrova, a koji će raditi na pripremnoj fazi. Premijerka Srbije Ana Brnabić pozdravila ranije danas odluku ove kompanije i rekla da će prisustvo ovog svetskog giganta na srpskom tržištu biti ključno za kreiranje nacionalnog vazduhoplovnog klastera. Kompanija MTU Aero Engines za proizvodnju motora za avione vodeći je proizvođač takvih motora i jedan je od najvećih proizvođača u svetu. Predsjednica vlade izjavila je da ne vidi odgovornost Šarčevića za to što je test iz matematike procureo u javnosti, što je odloženo polaganje tog predmeta iz male mature, uz ocenu da je Šarčević jedan od najboljih ministara u vladi. Ona je rekla da nema šta da zameri Šarčeviću, već da mu zahvaljuju za sve što je uradio u obrazovanju, što je bio hrabar i što se borio. Brnabić je kazala da joj nije drago zbog svega što se desilo sa polaganjem male mature i dodala da se to dešava i u drugim zemljama. U Hrvatskoj, Velikoj Britaniji i mnogim naprednijim zemljama Evropske unije. Premijerka je naglasila da se postupilo najbolje što je moglo u datim okolnostima i da je problem odmah uočen, tako da je polaganje testa iz matematike pomereno samo za dan. Sergej Savić, učenik 4A odeljenja gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove, proglašen je za đaka generacije u ovoj školskoj godini, a Ivana Lihler iz istog odeljenja ponela je titulu sportiste generacije. Na svečanosti podele diploma održanoj sinoć u velikoj sali Bele zgrade od 103 maturanta, odličnih je 34, a od toga čak 14 nosilaca Vukove diplome. U ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić u Staroj Pazovi bilo je 140 učenika završnih razreda, od toga 24 odličnih, a Vukovu diplomu je ponela Ivana Krivošija iz 4.2, đak generacije, dok je za sportistu generacije proglašen Aleksa Mladenović iz 4.1. Srednju tehničku školu u Staroj Pazovi u 5 odeljenja završilo je 94 učenika, među kojima se sa svojim uspehom i zalaganjem istakla Sara Poljovka, te je ponela titulu đaka generacije u ovoj školi. Sutra promenjivo oblačno, sparno i nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i uslovima za lokalno obilne padavine i pojavu grada. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Jutarnja temperatura od 16 do 20, a najviša dnevna oko 30 stepeni. Pratili ste vesti i hvala na pažnji i prijatno veče.